Dio filma obuhvata priču o stvaranju puka 1990. godine i ratnom putu koji je prošao do 1992. godine i tragičnih dešavanja u Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu. U Dobrovoljačkoj u Sarajevu 65. zaštitni motorizovani puk pretrpio je ogromne gubitke, štetu, teška zvjerstva i ubistva pripadnika Jugoslovenske narodne armije. Večeras je premijera, u stvari prvo prikazivanje dokumentarnog filma pod naslovom Priča ponosnog puka, koja je, ajde da kažemo, završena početkom ove godine, a radila se unazad protekle dvije godine, da kažemo, uzimanje izjave od svjedoka i obuhvat će priču od formiranja 65. zaštitnog motorizovanog puka koji je formiran u 1990. godine, znači u Jugoslovenskoj narodnoj armiji, u stvari negdje oko 23.7.90. godine i krenuo je put od Zagreba. Naravno, znamo svi šta se desilo sa Jugoslovenskom narodnom armijom, samim tim i 65. zaštitni motorizovani puk je postojao do 12. maja 1992. godine, a u međuvremenu je svoj put prošao od Zagreba preko Slunja, Kozare, Kiseljaka do Sarajeva, onda su se nažalost 2. i 3. maja desila nesretna dešavanja, zvjerstva za koje smo svi čuli i stradanja kako u Dobrovoljačkoj, tako i u Skenderiji, u stvari u Sarajevu. Kroz jedinicu, ako gledamo period od 90. do 98. godine, kada je 65. zaštitni motorizovani puk pod tim imenom, da kažemo, i postojao obuhvaćajući i Jugoslovensku narodnu armiju i Vojsku Republike Srpske, je prošlo oko 7.000 ljudi. Kroz ratni period negdje oko 6, a znači od 90. do 95. a onaj period, znači 92. a 98. godina je oko 4.500 ljudi. Gdje smo danas? Danas smo širom Republike Srpske, susjednih, da kažem, država, prije svega Republike Srbije, naravno i širom svijeta od Australije do Amerike, živimo, radimo, gajimo tradiciju, okupljamo se svake godine u različitim mjestima, prije svega naravno naše Republike Srpske, a i po Srbiji, jer je istoimeno udruženje formirano i na prostoru Republike Srbije koje gaji tradiciju 65. zaštitnog motorizovanog puka Jugoslovenske narodne armije. Drago mi je danas vidjeti ove momke, još su oni momci za mene, jer ja sam duplo stariji od njih. Mogu vam reći, kad ih vidim, naviru sjećanja i vidim da je moral na visini, da su spremni momci za život kao što su bili spremni za borbu. Čestitam im uspjeh u životu i želim da još dugo, dugo obilježavamo ovaj jubilej i da se srećemo, mada smo se rasurili po čitavom svijetu. Na projektu je radila ekipa ljudi koji su bili svjesni da je veoma teško napraviti film o jednoj od najelitnijih jedinica Vojske Republike Srpske koju su činili borci iz cijele Republike, istakao je producent filma Snježan Lalović. Ona je bila sastavljena od boraca iz čitave Republike Srpske i tokom rata je bilo zabranjeno snimanje ove jedinice i fotografisanje ove jedinice. Tako da mi nismo praktično imali nikakav arhiv, nismo raspolagali nikakvim arhivskim snimcima da bismo film učinili zanimljivim. Onda je bio problem kako ga napraviti zanimljivim, kako ga usmjeriti da bi ga približili publici. Bježali smo od toga da pričamo o čitavom ratnom putu ove jedinice, zbog toga što bi nas to odvelo u nedogled, a jedinica je brojala nekoliko hiljada, prošla je kroz tu jedinicu nekoliko hiljada ljudi, tako da nisu mogli baš svi ni da učestvuju u filmu. Snimali smo na nekoliko lokacija, otprilike dvije godine trajala snimanje i montaža filma i tokom samog snimanja čitava ta ekipa u kojoj sam bio i ja, došla je do otprilike saznanja da je to bila jedna hrabra, časna jedinica gdje su ljudi imali veliko povjerenje jedni u druge, da li su bili sigurni da i nikada drug druga neće ostaviti, a o njihovoj vještini i hrabrosti koju su sticali za veoma kratko vrijeme, to je tek priča za sebe. Meni je bilo
lijepo raditi sa tim ljudima, zato što sam i tokom rata i ja dosta vremena proveo na ratištu snimajući jedinice. Njih nikada nisam snimao, ali sam ih upoznao i bio mi je tako ponosan sam što sam dio ekipe koji je to radio. Inače, reditelj filma je Slobodan Simojlović, moj kolega iz Beograda. Ja se tu potpisujem kao scenarista i kao producent i nekako nam je drago da ostavimo bar na taj način trag o onim ljudima koji su svojim umijećem, ratnom vještinom, hrabrošću zaštitili svoj narod i učestvovali u stvaranju Republike Srpske. Nakon Istočnog Sarajeva dokumentarni film priča ponosnog puka o 65. zaštitnom motorizovanom puku Glavnog štaba Vojske Republike Srpske u narednom periodu biće prikazan u Beogradu i Banja Luci.